Deseti put za redom, sudski izvršitelji pokušali su da uvedu u posed kupca objekta pogona kugličnih vrtena fabrike reznog alata u Čačku. Tražila je sudija Privrednog suda Dragica Urošević da se tužioci izjasni da li postoji elemenata krivičnog dela, međutim radnici su pokazali još jednu veliku odlučnost da zaštite svoja radna mesta i objekat, i u ovom trenutku mi branimo i interes Republike Srbije pošto je ovaj objekat pod zaštitom Ministarstva odbrane. Da je ovaj objekat od izuzetne važnosti za odbranu zemlje, te da isti, kako je navedeno u dopisu Ministarstva odbrane, ne može biti predmet izvršenja, stoji i na papiru. Dokument je izdalo ministarstvo i u njemu se, između ostalog, kaže da je predmetni objekat bitan za funkcionisanje privrednog društva koje, kao važan činilac, ima zaključene ugovore sa remontnim zavodima. Ministarstvo odbrane je ujedno tražilo i od policijske uprave u Čačku da zaštite objekat fabrike reznog alata od prinudnog izvršenja. Razlog spora je dug iz 2005. godine i... Zato što se probila ova ulica ovde, takozvana broj 10, i onda je ovo postala atraktivna građevinska zona za pojedince sumnjivih kvaliteta moralnih da ovde zarade na ovom placu i na ovim objektima ovde. Ovaj pogon kugličnih vrtena namenjen je za vojsku i odbrambenu industriju i jedini je takav na Balkanu. To su vrtena koja služe za ove novije raketne sisteme koji se nude po svetu na prodaju. Imate posla? Imamo posla, kako da ne. Za vojsku radimo od 1995. i 1996. godine, isto radeći kuglična vrtena. Ta tehnologija je vrlo specifična. Jedini smo radili u bivšoj Jugoslaviji ovo. Jedini, i snabdevali kompletnu Jugoslaviju, odnosno proizvođača alatnih mašina, numeričnih alatnih mašina gde se ta vrtena ugrađuje. Gomila ljudi iz Srbije dolazi ovde, odnosno privatnika koji imaju numeričke mašine, i ta vrtena kad se pokvare popravljaju kod nas. Jer su izuzetno skupa ako bi se nabavljala u inostranstvu. Novinarima ni ovaj put nije bilo dozvoljeno da se približe fabričkom krugu. Svojim prisustvom tokom intervencije sudskog izvršitelja podršku radnicima FRA dali su predstavnici Srpskog pokreta Dveri. Pa evo, koliko je meni poznato, a mi smo ovde već neki osmi put, nikoga iz ministarstva nisam video, čak i direktori vrlo stidljivo dolaze tu, ne oglašavaju se, verovatno čuvajući svoj položaj, tako da i to predstavlja jedan paradoks sam po sebi. Pa ovo je potpuni presedan s tim što je ovo vrlo paradigmatična situacija gde se privatni interes potpuno podvrgava da javni interes potpuno nadvladan privatnim interesom. Fabrika reznog alata je dostavila ponudu za obeštećenje Miću Kopitiću koji je kupio zgradu pogona. Direktor fabrike Milan Vidaković u ranijoj izjavi smatra da je ponuda više nego korektna. Prema rečima predstavnika sindikata, kupac u postupku je odbio ponudu i tražio je da se nastavi postupak izvršenja. Prvobitni dug od 1,5 milion dinara sa kamatama umeđu vremenu je narastao na oko 4,6 miliona dinara. Interesantno da mi svaku dana slušamo i pratimo vesti i informacije da se širom Srbije otvaraju nova radna mesta, a ovde će izgleda da na ovaj način da se zatvori, da će 15 porodica ostati bez svoje egzistencije.